Kilovat sat električne energije u septembru je nakon povećanja iznosio 8,1 dinar. Svako novo poskupljenje dodatno udara na već nizak standard života ljudi. Svaki rast cene struje po pravilu preliva se na cenu drugih proizvoda, a to svakako znači teži položaj građana i novi udar na kućni budžet, smatraju građani i građanke Prijepolja. Loše, male plate, male penzije, loše. Ko ima da plati i plaće će, ko nema, šta ćemo sad, ajde. Ko ima veliku penziju, njemu će biti dobro. A mi smanjamo, šta ćemo sad. Za nekoga se neće osjeti, za nekoga hoće. U suštini treba da poskupi, ali ne mnogo. Sve što mora, moramo trpjeti. Situacija gdje je samo kod nas u svijetu je. Pa, ako ne bude mnogo, bit će dobro. Čuje to da nešto 10% manje, da li kako, ali kako je, tako je. Čovjek ostane bez struje, rekao mi, nije skupa i tako. Poskupi sve. Danas jedno, sutra drugo, jeti. Da, ako Bog da, ne da preživimo. Sve ovo strašno, sve ovo skupo je sve. Trpi šta te snađi. Nema drugoga izbora. Uvijek smo tako radili. Srbija je trenutno u položaju da struju uvozi, a kako je cena na berzama višestruko veća od cene koju plaćaju privreda i stanovništvo, država će morati da dotira deo poskupljenja. Posljednji put struja je poskupela u februaru prošle godine za 3,4%, pre toga cena je povećana za 3,9% u decembru 2019. godine, a pre toga u oktobru 2017. za 2%.